Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم أما بعد. Mi smo u zadnjem predavanju govorili o čemu? O 164. jel' petom. Mi smo došli četvrti ajet. Došli smo do riječi, stvoritelj azuđel, o tasrifi rijah i promjene vjetrova. Vjetrovi različiti koji duvaju, određeni vjetrovi dođu da budu određenim ljudima pomoć i pobjeda, a da drugim budu šta? Poraz i uništenje. Ponekad je vjetar hladan, ponekad je topao, ponekad je koristan za ljude, ponekad ostaje tako u njemu nekakvu prijetnju, ne kažem kaznu i slično tako. Došlo je u hadisku debu Davuda i kod Tirmizije da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao late subur rijah. Nemojte, kaže, vrijeđati, nemojte vrijeđati vjetar. Nemojte vrijeđati vjetar jer je, kaže, vjetar od Allahove milosti. Dolazi sa rahmetom i dolazi sa azabom. Pa kaže, kada vidite to, kada vidite, osjetite vjetar, kaže, onda dovite Allahu da vam da hajr tog vjetra i da vas zaštiti od njegovog zla koji nosi sa sobom. To je od tebe, da, to je sunet, znači poslanika, sam kada je u pitanju šta? Vjetar. I došlo u hadisu kod Muslima u sahihu da je poslanik, sam sam rekao, nusirtu bis saba, kaže, ja sam potpomognut ili ja sam pobjedio na osnovu istočnjaka vjetra. O uhliket adun bid debur. Ad je uništen deburom, to je vjetar koji je zapadnjak. Odnosu na kjabu, kako su duvali, tako, kako su, odnosu na, kiblu, jeli? Kako su duvali, u kom smjeru, tako su, jeli? Tako su nazvani. Pa je poslanik, znači, ovaj potpomognut, jeli tako, potpomognut vjetrom. وَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا وَجُنُودًا لَمْ تَرَوْهَا. I mi smo na njih poslali vjetar i vojske koje vi niste vidjeli. Pa pošalje uzvišeni Allah, nekome taj vjetar bude milost, jel tako, a drugima bude šta? Bude kazna. Bude taj vjetar kazna. Neki su čitali ovo o tasrifi rih. Nije rih. Rih je jednina, a rijah je množina. U Kur'anu je pravilo, kada god dođe vjetar u jednini, da je to vjetar kazne i azaba. A kada dođe u množini, da je to vjetar rahmeta i milosti. Osim na jednom mjestu u Kur'anu. Samo jedno mjesto ima iznimka gdje uzvišeni Allah kaže وَجَرَيْنَ بِهِمْ بِرِيحٍ طَيِّبَ. I onda kada ona u suri Yunus, kaže uzvišeni Allah, i kada ona, one lađe, kada zaplove, kaže uz blagi povjetarac. Dakle, lijep, tajib, prijatan i zaplove lađe. Tu je došao rih, šta, kao korisno. A u protivnom je rih šta? Nešto što uništava. Nešto što uništava. Jer nakon toga kaže uzvišeni Allah azzurjel huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahri hatta idha kuntum fil fulki wajarina bihim birihin tayyibatin wa farihu biha ja'at harihun 'asif. Nakon toga dođe rih koji sve nosi pred sobom. Pa je spomenut rih u jednom i u drugom kontekstu. I ovo je jedino mjesto u Kur'anu gdje je rih. U protivnom, kad dođe rih, to je, jeli, došlo kao šta? Kao kazna. Došlo je u hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Allahumma ij'alha rijahan wa la taj'alha rihan. Kaže Allahu, dragi, kada vjetar zaduvao, kaže učini da ovo bude rijah, a ne da bude šta? Rih. Rijah, da bude množina, a ne da bude šta?
da bude milost, da ne bude šta. Tako je autor spomenuo ovaj hadis. Ovaj hadis je zabilježio imam Tabarani u svome velikom mođemu, imam Ebu Jala i drugi. I on je potpuno slab. On je potpuno šta? Slab. Dobro, mi moramo više presuditi jedan put imamu Kurtobiju. Tako. Više puta smo spomenuli ima hadis pa je slab. Pa... ćemo to večeras ili ćemo ostaviti za naredni put? Da razmislimo. Wallahi, ovo je enciklopedija bez koje bi islamska biblioteka bila u veliko krnjava. Enciklopedija, ovo je dar Allahov nijemet prema nama. Nije manji od nijemeta sunca koje nas grije. To imam Kurtobi. Ovo što je spomenuo imam Kurtobi, on to spominje usputno, znači u značenju ovome i tako dalje, u smislu značenja. A došao je hadis, imam Kurtobi prenosi ono što je prenešeno, što je došlo sa lancima prenosilaca, a imam Kurtobi se nije bavio hadisom striktno kao što je to činio Ibn Hajar ili kao što je činio imam Ibn Abdelber ili Ibn Rajab, njima slični učinjaci. Jer je više mu fesir nego što je šta. Iako mora imati pri sebi hadis, to definitivno. Međutim, ima nešto što mu je osnovna specijalizacija, čime se više posvetio. U protivnom, znadete li da se o ovoj knjizi govorilo, o ovoj knjizi su napravljene brojne studije Kurtobiju. Studija Menheđ Kurtobija u kirajetima. Što mi izbjegavamo, plaho nešto ne spominjemo, kirajete, to je, ima jezičkog tu razilaženja, tako da se ne bi zapetljali, mi to dosta puta preskočimo. Menheđ imama Kurtobija po pitanju odabira prioritetnijeg mišljenja. Menheđ imama Kurtobija po pitanju propisa. Menheđ imama Kurtobija po pitanju Israilijata. Menheđ imama Kurtobija po pitanju tefsira općenito. Menheđ imama Kurtobija po pitanju hadisa i utjecaja hadisa na propise koje je odabrao. I tovar nekakvi, i ja vam garantujem da se na tefsir imama Kurtobija može napisati još 20 doktorskih disertacija. I ne mogu istražiti Menheđ Kurtobije. Jer ljudi imaju, kada pišu, imaju menheđ i on ima jedan menheđ i stalno ide istim menheđ. Ne mijenja to. A ako promijeni, promijenio je radi razloga. A na tebi je kao valorizator, ako možemo kazati, da otkriješ zašto je to promijenio. To je posao, ima da te glava zaboli, da objeliš dok to učiniš. Enciklopedija u pravom smislu. Tako da kada se naiđe na hadis, daj vi mogu ništa. Preko toga pojasni se šta je njegovo stanje i idemo dalje sa našim imamom, rahimehullahu ta'ala. Ovdje se kaže o sehabil musahari bejne semaju lart i oblacima koji su počinjeni i koji plove između nebesa i zemlje. Oblak je, sehab je nazvan tim imenom zato što je podložen je tom pomjeranju. Sehab je u arapskom znači nešto povući, prevući nešto. Pa oblaci se pomjeraju i zbog toga je nazvan tim imenom, iako oblaci imaju i druge nazive koje je došlo u vjerodostojnom sunnetu poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Neki učenjaci kažu, ne, ovo da su oni počinjeni, kaže, misle se, kaže, da su oni fiksni i stabilni. Što naravno ne stoji, jer oblaci nisu fiksni i stabilni u tom smislu, oni se pomjeraju, je li tako? Oni se pomjeraju, ali su fiksni, stabilni u smislu da nisu šta? Okačeni, niti ih drže stubovi, ništa, nego Allah ih drži. Allah ih drži u, znači, nebeskom, jeli, prostranstvu. Kod muslima ima hadis u sahih od Ebu Hurere, radijallahu ta'ala anhu, da je jedan čovjek jednoga dana bio na svojoj poljani i da je čuo glas iz neba koji kaže natopi zemlju tog i tog. Pa je oblak se pomjerio i došao nad poljoprivredno dobro jednog čovjeka, izlio se u jedan kamenjar i kroz jednu jarugu ta je voda sva sišla polako do njegovog, pa je on to raspoređivao tu vodu, jeli, da tako da mu natopi cijelu zemlju. Pa je ovaj čovjek što je čuo njegovo ime, on je čuo po imenu kako je nazvan, pa je došao do tog čovjeka, kaže, molim te, reci mi kako ti je ime. Kaže, a što ti pitaš o mom imenu? Jer o imenu te pitaju ko? Dvojica. Ona koji zaista želi tvoje ime da zna ili nemojte ostavite službe. Sihirbaz. On kaže ime tate, ime bake, ime tate.
Što tebe briga? Šta, kakve veze ima, kako je meni ime i kako ime moje majci? Ja ona Fatima, ona Marijem. Kakva je razlika u tome? Pa mu je rečeno, kaže, kad već pitaš o mome imenu, kaže, reci, zašto me pitaš? Kaže, zbog, ja sam čuo, kaže, tako, iz neba glas. Kaže, kad se već to čuo, gotovo je, otkrilo se, ja nema više šta kriti. Kaže, šta ti činiš? Kaže, ja, kaže, moju zemlju, kaže, obradim, kada dođu usjevi, kaže, jednu trećinu, kaže, podijelim siromasima, u drugoj spredaj, kaže, miskinima i putnicima, namjernicima, a kaže, jednu meni moje porodice, a kaže, jednu trećinu vratim kao sjeme ponovo u zemlju. Pa je uzvišeni Allah naredio šta? Da dođe oblak i da mu natopi njegovu znači zemlju. Pa uzvišeni Allah pomjera i daje tako kiše. Kako je došlo kod imama Tabere u njegovom tefsiru od Ibn Abbasa da je govorio, kaže, količina kiše koja padne svake godine je ista. Ona je ista uvijek svake godine. Ali nekad se zade, zalomi se suša. Kaže, uzvišeni Allah daje da kiša pada po moru. Po morima pada, ali nema Benu Ademu, jer ste toliko griješni i takve prijestupe pravite, a najviše šta? Ko će mi kazati? Zekijat. Od Isu ibn Omara je došao kod ibn Mađe. Kaže, ja mašere, Kurejš, kamsun in tudrikuhune, wa a'udhu billahi in tudrikuhune. Kaže, pet stvari, ako dočekate, molim Allah da i ne dočekate. Pa je spomenuo toga, kada budu uspječavali ljud davanje zekijata, kaže, Allah će im uskratiti kišu, a da nema stoke, ne bi im, kaže, dao kiše. Zekijat uskrate ljudi, nemaju, je li tako, nema bereketa s neba. Pa je uzvišeni Allah, znači taj pomjet, kako kaže, fesuknahu ila beledi mejit, pa uzvišeni Allah tjera te oblake do mrtve zemlje i nakon toga oživjeli tu zemlju. I kaže se u hadisu kod Ibn Mađe da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio Allahumme sejben nafi'an. Allahumme sejben nafi'an. Ima i drugi načina kako se ova riječ izgovara, međutim hadis je poznat kod Ibn Mađe ovako. Kaže, Allahu dragi, učini to da bude korisno, da bude dar, da bude bereket, znači ta kiša koja, jeli, pada. I kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, kada bi poslanik, sallallahu alaihi wasallam, izlazio, a kada bi vjetar duvao, kaže, ulazio i u kući izlazio. Bio bi, kaže, uznemiren. Kaže, pa kada bi pala kiša, onda bi rekao, rahmet je. Pa sam ga upitala ovo poslije, što se uznemiren kad kaže, ne znam, o Ajša, hoće li ovo biti azab ili će biti šta? Iako je poslaniku sam zagarantovano da mi nećemo biti šta, uništeni dok je on među nama. Definitivno. Međutim, nećemo biti uništeni mi dok je poslanik sam među nama. Međutim, i zagarantovano da nećemo biti uništeni tim nekakvim, jel tako, nepogodama i slično tome, osim koje garancije? Da se mi međusobno, jel tako, uništavamo sami. Pa kaže, ne znam, o Ajša, hoće li to biti šta? Milost ili će biti? Ili će biti, jel tako, kazna? Kako je bilo Adovom narodu? Kažu, felema reuhu, mustakbile, aridan mustakbile, evu dijetihim, kalu, hada aridum mumtiruna, bel huome stađeltum bih, rihun, fiha azabun elim, rih, nije rijah, nego je šta? Rihun fiha azabun elim. Kada su vidjeli oblak sa obzorja da dolazi, kažu, ovo je, kažu, oblak, sigurno, kaže, kiša, ovo je bereket. Ne, neka, to je kazna koju ste vi požurivali. To je ono što ste požurivali, pa su zbog toga, jeli, kažnjeni. Pa su zbog toga, kažnjeni. Pa je uzvišeni Allah taj čini, koji čini, znači drži oblake između nebesa i zemlje i čini kao što ptice drži, je li tako? Kao što ptice drži između nebesa i zemlje, a koje svoja krila, je li tako, šire i skupljaju. Jeste, imaju kosti, tako su, takve su građe, sve mogu, međutim, ko je to tako stvorio? Stvoritelj Azzawajal. Kaže se da je Ka'b al-Ahbar rekao da je upitan o oblacima, pa kaže to je sito za kišu. Kada kiša pada,
kaže da se izlije od jedanput, tako prolazi jedne prilike, imam Al-Hatib Al-Bagdadi, Ebu Bekr bileži, da je prolazio Ibn Abbas, da je prošao pored Tubeja, koji je bio njegov pastorak. Pastorak bio, proste, Kaba Lahbara. Pa ga je upitao, kaže, pitao je Tubeja Ibn Abbasa, zna da je družio sa Kaba Lahbarom. Kaže, šta čuo njega po pitanju kiše? Da, čuo sam, kaže, da su oblaci, kaže, sito za kišu, kaže, da se od jedan put, kaže, izlije, kaže, to bi sve uništilo. Zamislite da se jedan put izlije, malo grad padne tamo negdje, napravi nekakve štete na autima, zamislite da kiša izlije se jedan put kako jeste. Kako je to uzvišeni Allah učinio da to dolazi ljudima, ta blagodat? Ništa nisi učinio sobom da ti kiša pada. Nikakvog udjela u tom procesu nemaš ničim. Ne možeš to spriječiti i ne možeš to pospješiti osim da iziđete svi Allahovi robovi i da Allaha molite za kišu, tako da klanjate namaz kod uleme koji kažu da se klanja tako namaz za kišu, što je ispravno mišljenje, ili kod onih koji kažu tako po ajetu, jel tako, da se čini samo dova. Fekul nestagfiru rabbekum innehu kane gaffara yursili semaja aleikum midrara. Istighfar da se čini. Znači dova da se čini, a kažu nema namaza za kišu, to je mišljenje jednog dijela fakiha, ali je prethodno ispravni. Le ajat. Ovdje to su ajeti, to su dokazi u svemu što je Allah stvorio. Pogledajte zemlju. U zemlji imate kruška do jabuke, breskva do jabuke. Iz iste zemlje koriste minerale, iste minerale koriste, istu vodu koriste, isto i sunce, različiti plodovi. Ni u čemu slični nisu. I ne može nikako jabuka poprimiti od breske, ili breska pada jedne preko noći, jabuka postane breska. Naredne godine, mjesto jabuke, breska nikla na jabuku. Nema toga. Le ajat. To su, tako, ajeti Allahovi ljudima. Kaže autor ovdje, došlo je u hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao nakon što je proučio ovaj ajet inna fi khalqi samawati wal ardi u suri Al-Bekara, kaže teško se onome ko bude učio ove ajete ne bude o njima razmišljao. Teško se njemu. Ovaj hadis u ovom kontekstu ovdje autor je pripisao ili govori da se bilježi gdje u suri, da je došlo zbog sure Al-Bekara. Ajet sa sličnim početkom ima suri Ali Imran. I došla je ta, ovaj ajet, je ovaj hadis je rečeno teško se onome ko bude čitao ovaj ajet, a ne bude razmišljao, ne misli se na ovaj ajet, nego se misli na koji ajet? U suri Ali Imran. U suri Ali Imran. I to je zabilježio imam Ebu Šejh. Ebu Šejh ima dijelo koje se zove Ahlakun Nebi u Adabuhu. Znači, ova je knjiga vezana sve za ahlak koga? Poslanika. On je ovdje zabilježio u ovoj knjizi ovu priču u jednom širem kontekstu. Kaže Ata, ušli smo, kaže, ja i Ibnu Omer i Ubejd Ibnu Umeir, kaže, kod Ajša radijallahu talana. Pa smo je kazali, majko vjernika, kaže, obavijesti našo najčudnije stvari koje si vidjela od poslanika, salavu sallam. Pa je zaplakala radijallahu ta'ala anha. Kaže, cijeli, kaže, njegov život je, kaže, bio čudan. Cijeli, kaže, njegov život je bio čudan. Sve je to bilo zanimljivo. Kaže, jedne večeri je, kaže, došao pored mene, kaže, pa legao. Kaže, pa se, moja koža dotakla njegovu kožu. Pa je rekao, kaže, o Ajša, kaže, dozvoli mi, molim te, kaže, da večeras obožavam svoga gospodara. Mogu li ja dobiti dozvolu da ti spavaj, ja ću. Pa kaže, Allahu poslaniče, kaže, ja volim tvoju blizinu. Ali kaže, volim i ono što ti voliš. Allahu poslaniče. Kaže, pa je ustao. Kaže, pa sam mu donijela vodu za abdest. Kaže, pa je abdestio. Kaže, pa je klanjao. I kaže, toliko je, kaže, klanjao. Kaže, dok nije se suzama natopio. A potom je, kaže, ustao je, kaže, kad je vršao namaz, pa je legao, kaže, pa je stavio, kaže, desnu ruku pod desni obraz, kaže, pa je ponovo plakao, kaže, dok nije sve suzama natopio. Kaže, potom je došao Bilal, pa vidio Allahov poslanik da plače do sabaha, sve. Kaže, Allahov poslanik, kaže, što plačeš? Kaže,
Zar ti nije Allah oprostio ono što je bilo ranije i kasnije od propusta? Pa mu kaže, zar da ne budem Allahu zahvalan rob? Kaže, večeras je meni objavljen ajet, kako da ne plačem? Pa je spomenuo ovaj ajet, ali i sure šta? Ali Imran. Sura Ali Imran. Pri kraju sura Ali Imran, doćemo do toga. Pa je ovo došlo, biznilahi teala, ovo je došlo objavljeno za suru šta? U rivajetu imama el-Bejheqija se spominje samo prvi dio. Inne fi halki semavati wal ard. Pa se može odnositi na jedno i na drugo. Ali u rivajetu kod Ebu Šeha je šta? Pojašnjen. I za ovaj rivajet kažu neki učinjaci da je dobar, a neki kažu da je slab. Da. Postoji mogućnost, je li tako? Spominje ga Šeh prvom dijelu svojih vjerodostojnih silsila i serija hadisa, Šeh Albani, kao dobar rivajet. Međutim, valorizator ovoga ovdje rivajeta je rekao da je hadis daif, tako da to je, znači, jel, še je Albani vjerojatno našao druge puteve koji ga pojačao i sliču tome. Ova knjiga, kad bi se mogla prevesti bar skraćeno, bila bi idealna da se prevede. A ja sam donio da vidite samo ovo u čemu smo govorili. Ovo je ista knjiga. To je ta ista knjiga. Samo druga štampa. Vidite razliku. Ova je sa dobrom, jakom valorizacijom, ova je sa slabijom valorizacijom. Ovo je ono što smo govorili imamu Kurtobiju. Kolika je bitna valorizacija knjiga, hadijska dijela su, imaju, urađena su, lijepo, mnoga od njih. I u tom pogledu su učenjaci uložili veliki trud, ali su tefsirska i fikska, a naročito dijela sire, još uvijek potrebna ovi valorizacija. Pa kad imate, znači, pojašnjenje o hadisima i o lancima prenosilaca, o deređama hadisa, o vjerodostojnosti, onda je to puno lakše, jel tako, shvatati, razumijevati riječi i znati da li je ispravno, ne ispravno, nego kada to nemate. Pa su, znači, knjige tefsira isto tako potrebne, to smo više puta spomenuli, potrebne čega? Dobrih valorizacija i ocjena, znači, i ocjena hadisa. Allah.